Trgovačke radnje u Federaciji Bosne i Hercegovine juče po prvi put u poslijeratnom periodu nisu radile. Rezultat je to dugogodišnjih nastojanja predstavnika sindikata trgovine, što je definisano nedavno usvojenim zakonom o unutrašnjoj trgovini Federacije BiH. Inspekcije na svim nivoima kontrolisat će provedbe odredbi zakona, kaže Nihad Habibović, glavni kantonalni tržišni inspektor u kantonalnoj upravi za inspekcijske poslove Tuzlanskog kantona, naglašavajući da juče nisu zabilježene značajnije nepravilnosti na terenu. Danas su zaprimili nekoliko prijava koje će u narednim danima provjeriti. Inspekcije se naravno prilagođavaju novim uvjetima te vrše kontrolu primjene ovog propisa na terenu. Ovo je bila prva neradna nedjelja, tako da smo i mi kao i svi ostali koji imaju nadzor nad radom ovog propisa vršili i kontrole primjene odredaba ovog zakona. Mi nismo imali primjere da smo zatekli nekoga da radi tokom ove nedjelje, međutim, tokom današnjeg dana smo imali nekoliko prijava da su neki subjekti radili tokom nedjelje, što će biti naravno iskontrolisano u narednim danima i sankcionisano u skladu sa propisom. Ja i ovim putem pozivam sve trgovce da poštuju odredbe novog zakona, zakon je stupio na snagu. Pojavile se špekulacije u javnosti vezano za prelazne odredbe. Prelazne odredbe se ne odnose na nesporne odredbe zakona, nego samo na pravilnike koji trebaju da budu doneseni od strane nadležnog ministarstva u narednom periodu. Pomenute odredbe zakona ne primjenjuju se na cvjećare, pekare, suvenirnice, objekte tradicionalnih i starih obrta, kao i na prodajne objekte koji se nalaze unutar ili su sastavni dio cjeline željezničkih i autobuskih stanica i aerodroma, zatim benzinskih pumpi, bolnica, hotela, prostora kulturnih i vjerskih objekata, muzeja i parkova prirode, grobalja i specijaliziranih prodavnica vezanih za prodaju na grobljima te na dragstore. Nepoštivanje zakonskih odredbi za sobom povlači i sankcije. Svaki zakon znači ima propisane i sankcije za nepostupanje po odredbama propisa, tako da je i ovim zakonom propisano da oni koji ne poštuju odredbe člana 18, odnosno koji rade nedjeljom, a propisano je da ne rade nedjeljom, propisane su kazne za pravna lica od 2 do 15.000 konvertibilnih maraka, za odgovorna lica u pravnim licima je kazna 500 do 1500 km, a za fizička lica trgovce je kazna u rasponu od 500 do 1500 konvertibilnih maraka. Iz kantonalne uprave za inspekcijske poslove podsjećaju da će idućeg vikenda, a zbog praznika Dana državnosti Bosne i Hercegovine, neradni dani biti nedjelja i ponedjeljak 24. i 25. novembar.